što se pokazalo u zadnje dve godine, nakon dve godine nastupa, jeste da je ovaj sajam dao vrlo konkretne rezultate u smislu porasta trgovine i pre svega izvoza srpskih proizvoda u oblasti prehrambene industrije. Mi ove godine čak i u uslovima zaista teškog trgovinskih odnosa i svih problema koje je COVID doneo, smo uspeli da povećamo u prvih 8 meseci za 50% izvoz naših prehrambenih proizvoda, a upravo su prehrambeni proizvodi bili dominantno predstavljeni na sajmu u Šangaju. I to je jedan od razloga zašto smo ove godine takođe odlučili da nastupimo na sajmu u Šangaju. Upravo nastup na ovakvim sajmovima nam omogućava da se širom krugu poslovnih ljudi u Kini predstavi šta Srbija može da ponudi i šta to može da bude sutra prepoznatljiv proizvod u trgovinskoj saradnji sa Kinom. 12 kompanije iz Srbije. Prošle godine smo mi ostvarili 250 novih kontakata i efekti konkretno potpisanih ugovora su negde u visini od 3 miliona eura. To strateško partnerstvo koje daje, evo, znamo i vidimo rezultate i na investicionom planu, ali i na trgovinskom planu, otvorilo jedan novi ugao perspektive saradnje između Kine i Srbije, pa i čitavog ovog regiona.